22. marta sa početkom u 19 časova u sali kulturnog centra gostuje Vesna Stanković posle, mogu slobodno reći, evropski svetski turneje, dolazi u Topolu sa predstavom Milunka, ispovest o životu od prve puške do prve metle. Tako je, odlučili smo da povodom Svetskog dana pozorišta koji je 27. marta pozorišnoj publici u našem gradu poklonimo jednu pozorišnu predstavu, a smatramo da je Milunka upravo lep poklon povodom tog dana koji će se održati. Znači, rekli ste 22. marta, početkom u 19 časova i ulaz je besplatan. Nakon bazara i nakon svih onih lepih dešavanja koje su vezane za izložbe slika naših sugrađanki i sugrađana, započinjete, da kažemo, i pozorišni deo ove 2022. godine. Šta nas to još može očekivati u toku 2022. godine? Pored toga, kao što ste najavili, počinjemo sa pozorišnom scenom. Prva će biti Milunka, nakon toga ćemo imati još jednu dečiju pozorišnu predstavu koja će se održati 7. aprila, a filmski program će da traje, naravno, sa svim aktuelnim filmovima koje imamo, a sve to kao uvod u festival Duo Drame, naravno, koji će se održati u septembru 2022. godine. Sada kada naše gledateljke i gledalci slušaju ovo, oni misle da u kulturnom centru radi 10-20 ljudi. Ja želim da pohvalim vaš kvartet koji je zaslužen za sve ovo što se dešava, da kažem, ajde, u 2022. godini. Da se ne analiziramo 2021. ali od 2022. godine, da ako posmatramo, neko bi rekao da tu zaista postoji jedan fudbalski tim, međutim vi ste četverac, ili tako? Troje, u stvari četvoro, u pravu ste, i sve što se radi, eto, to naš četvoro pokušavamo i nadamo se da uspevamo u tome. Kritika je dobra, tako da nastavit ćemo u ovom pravcu. Sve najlepše želim, znači Milunka Savić, 22. marta, početkom u 19 časova, ulaz je slobodan, pa poštovane sugrađanke i sugrađani i vi koji živite u komšijskim opštinama, dobrodošli u Topolu.